Ja sam Aleksandar Letić, dolazim iz Kisača. Obrađujem oko 100 hektara poljoprivrednog zemljišta. Na površinama ove godine smo zasijali soju na 60% i kukuruz na 40% površina. Sa nama domaćinstvu radi otac, brat i majka. Poljoprivreda nam je osnovni izvor prihoda. Uplaćujemo svi penziju i invalidsku, uplaćujemo sebi radni staž i ja sam u sistemu i pedagoga. Tokom ovih godina, otkako se bavimo brat i ja poljoprivrednom proizvodnjom, zamenjali smo nov traktor, zamenjali smo priključne mašine za osnovnu i dopunsku obradu i za zaštitu useva na parcelama. I najveća inovacija ove godine trenutno je sistem automatskog navođenja, tzv. Navigacija. Ukoliko bi pobedio na konkursu, novac bi uložio isključivo u poljoprivrednu proizvodnju. Pretpostavljam da bi najviše uložili u mašinski park. Po mom nekom nahođenju bi zamenili rasipač mineralnog đubriva, nabavili bi rasipač sa varijabilnom aplikacijom mineralnog đubriva. To je neki plan. Plan je u budućnosti nabavka sejalice sa varijabilnom setvom, kontrolom sekcija i nabavka žitnog kombajna. To su neki planovi u periodu od 5 do 10 godina našeg gazdinstva.